Pozivamo sudiju Mirko iz Zlatka da primi diplomu od organizatora. Pozivamo ekipu Pionira Kika 2013 iz Marca da dođe i dobije diplomu. Ekipa Pionira Lavov iz Marce također diploma za uspešno učestvovanje na ovom turniru. Ekipa veterana Dajka Boževac. Mi im se zahvaljujemo na učešću i pozivamo ih da i sledeće godine učestvuju na ovom turniru. Ekipi veterana Marce dodeljujemo diplomu i pozivamo ih da i sledeće godine učestvuju na ovom turniru i dostojno reprezentuju nekadašnji fudbal. E sad malo ozbiljnije nagrade. Diploma za najboljeg strelca. Miladinović Marko iz ekipe Mesara Trajlović Mustapić. Inače, nagrade uručuje Pavlović Dejan. Diplomu za najbolje golmana Tomić Dejan iz ekipe Poljoprivredno gazdinstvo Stokić Radiša Pekara Srbije Šapine. Diploma najboljem igraču Đorđević Darku iz ekipe Petak 13 iz Mustafića.